U Kuršumliji seča, ali ne knezova, već struje. I to ne dužnicima, već opštinskim činovnicima. Naime, predsednik opštine Radoljub Vidić upozorio je da se u kancelarijama ne uključuju te peći, jer zgrada opštine ima centralno grejanje. Sačekao neki dan pa krenuo u proveru i ponovo zatekao vrele peći, ali i otvorene prozore. Revoltiran predsednik pozvao je električara koji je isekao sve kablove sa te peći u 20-ak opštinskih kancelarija. S obzirom da su računi za struju i dalje bili isti, peći se nisu isključivali, naložili smo da se uklone kablovi za peći u pauzu i kancelariju. Zaposleni priznaju da su, uprkos zabrani, uključivali te peći i da im je ponekad bilo pretoplo. Dolazio sam u situaciju da i ja se raskomotim jer je stvarno temperatura bila visoka. I stranke su primijetile da je temperatura u pojedinim kancelarijama mnogo velika. Inače, prošle godine opština Kuršumlija je izdvojila pola miliona dinara za uvođenje centralnog grejanja. Na isti kotao priključene su policijska stanica i privatni stanovi, ali je samo opštinskim činovnicima bilo hladno. Do sada je bilo kao u vicu, imamo dva grejna tela, peć i radijator, pa imamo parno grejanje. U svakom slučaju te peći bit će prodate, a računi za struju u zgradi opštine Kuršumlija znatno smanjeni.